Zabilježi imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam marra bi qabrayni. Da jedne prilike Allahu poslanik alaihi salatu wa sallam prošao pored dva kabura. Znači je prošao pored dva kabura, znači dva mjesta gdje su dvojica ljudi bili ukopani. Pa je poslanik alaihi salatu wa sallam rekao, a ovo je rekao zato što ga Allah tabaraka wa ta'ala obavijestio o stanju tih ljudi. Kako bi podučio svoj ummet radi čega ljudi bivaju kažnjavani u kaburu. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam innahuma la yu'adzabani wama yu'adzabani fi kabir. Kaže ova dvojica ljudi koji su ovim kaburovima, kaže oni se sada kažnjavaju. Wama yu'adzabani fi kabir. A kaže ne kažnjavaju se radi velikih stvari. To jest ne kažnjavaju se radi nečega što su ljudi smatrali velikim, nego radi nečega što su ljudi smatrali malim. Pa kaže amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl wa amma al-akhar fa kana yamshi bin-namimah. Kaže, jedan od njih se nije čuvao od mokraće. To jeste, nakon male nužde nije vodio računa o čistoći. A kaže, drugi je hodao sa namimetom. Šta je namimet? Namimet je da preneseš govor nekog čovjeka koji je rekao nekom drugom i da ga toj osobi preneseš sa ciljem da bi tu dvojicu ljudi posvađao. To su stvari za koje ljudi ne vode računa. Ono, je li se očistio ili se nije očistio, hoće li reći ovome, znači kao što smo svjedoci, da Allah tabaraka wa ta'ala popravi naše stanje, da ljudi ne vode računa o svojim jezicima, znači ljudi tako nisu smatrali to nečim. Međutim, to ne znači da za tu stvar nećeš biti kažnjen. Šta hoće s ovim hadisom da se kaže? S ovim hadisom hoće da se kaže, Allah vam dao svako dobro, da čovjek ako će biti kažnjavan radi malih stvari, kako će tek biti kažnjavan radi stvari koje su veće od toga? Ako se čovjek tako kažnjava radi čega? Radi namimeta, radi mokraće, kako će tek biti kažnjavan radi ostavljanja namaza? Kako će biti kažnjavan radi ostavljanja zekata? Kako će biti kažnjavan za činjenje bluda i tako dalje? I zato čovjek, opet ponavljam, da ova stvar i kako ostavlja trag na čovjekovo vjerovanje. I zato danas, kada živimo u ovom vremenu, znači, gdje sa svaki strana dolaze iskušenje, dolaze iskušenje hoćeš li biti obučen ili obučena propisno, dolaze iskušenje hoćeš li obaviti namaz ili nećeš obaviti namaz, možemo da kažemo čovjek je slobodan. Zato samo svaki dan otiđi, ako u tom komšiluku ima neka pekara, pa ono gdje pekar ubacuju hljeb, ono što da kažemo usko, onaj dio pekare. Ako možeš u to da uđeš u tu vatru i da budeš svaki dan ujutru i navečer po 5 minuta da izdržiš, a vatra iznad tebe, ispod tebe, s desne strane, s lijeve strane, onda nemoj voditi računa niti o odjeći, ni nemoj voditi računa o namazu, ni o čem. Međutim, ima li ikoga da može da izdrži, da kažemo 5 minuta ujutru ili 5 minuta naveče u pekari da uđeš i kažeš pekaru da me stavi da vidim kako je. Ima li ko da to može da izdrži? Nema. I zato, draga braćo, Allah tabaraka wa ta'ala je učinio da je čovjek slobodan. Allah dželle šanu kaže فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Ko hoće da vjeruje, neka vjeruje. Ko hoće da ne vjeruje, neka ne vjeruje. Međutim, ne u smislu izbora da ti ako hoćeš ono, vjeruj, ako ne vjeruješ, ono, neš biti kažen. Ne. Ako budeš vjerovao, vjeruj zato što moraš vjerovat. Ako neš da vjeruj, nemoj vjerovat, ali ćeš biti kažnjen. I zato čovjek ovu vjeru, koja je objavljena od Allaha tabaraka wa ta'ala, mora da se drži ove vjere. Zar može vjera da dosadi čovjeku? Zar može čovjek da kaže, ono, furo sam nekada, sada više to ne furam. Furo si namaz, sad više ne furaš namaz. Furo si da se kloniš harama, sada... Zar može vjera da nam dosadi? Zar može učenju Allahu i tabaraka wa ta'ala vjeri, draga braći, sjedne sestre, da nam dosadi? O sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da smo se jedno vrijeme držali svoj jezik, čuvali svoj jezik, klonili se namimeta, klonili se gibe, klonili se vrijeme. Pa nam onda dosadi i sada možemo. Šta došli ajeti i hadisi gdje se govori da sada možeš gibet, da možeš namimet. Znači, subhana Allahu poslanika alaihi salatu wa salam. I to Allahova milost podučava nas zašto se i kako se ljudi kažnjavaju u kaburu radi čega. Ako se kažnjavaju na tako mali stvari, šta je tek onda sa stvarima koji su puno veći od toga. Da Allah tabarak wa ta'ala popravi naše stanje. Dinu nadani lil khayri awsani. Ad-dinu nadani lil khayri awsani. Wadzambu adnani ya khaliq al-akwan. Wadzambu adnani ya khaliq al-akwan. Ad-dinu nadani lil khayri awsani.